Draga braćo i sestre, dragi vjernici, mi svaki put u svetoj misi molimo kad se Isus dragovoljno predao na muku, kaže se, on uze kruh u svoje ruke. To znači, Isus je sam sebe izručio da bude mučen i ubijen. On je sam sebe predao, zato on i kaže, ja svoj život sam polažem, nitko mi ga ne oduzima. Znači, kod Isusa nije bilo prisile, već ljubav. Ali koja dubina u ovome tekstu, to znači kad se Isus dragovoljno predao u muku, on uze kruh. Što ti uzimaš kada ideš u muku i smrt? Petar je želio uzeti mač, zato Isusa branio mačem, a Isus mu kaže, Petre, ostavi mač. Ako želiš biti moj, ako želiš proći kroz muku križa, nećeš to uspjeti mačem, nego uzmi kruh u ruke, a to je Euharistija. Zato kad ti dođe teško u životu, kad vidiš da će pred tobom biti muka, veliki petak, kad ti je život postao jako, jako težak, onda neka tvoja snaga bude kruh. Kao što je Isus uzeo kruh prije svoje muke, tako i ti svaki put prije svoje muke, težine, teškoće i križa, uzmi u svoje ruke kruh, Euharistiju. Idi često na svetu misu, blaguj Kristovo tijelo. Jer nikad nisi toliko siromašan da ne bi bio bogat Isusom. Da su svi drugi sretniji od tebe, ti ako držiš u svojim rukama Krista, ti si najsretniji čovjek na svijetu. Zato možda i tvoj život nije ništa drugo nego samo pokaznica za Krista. Možda Bog od tebe ne očekuje ništa drugo nego da držiš u svojim rukama Kristovo tijelo. Samo blaguj Kristovo tijelo i vidjet ćeš kako ćeš imati snage proći kroz svaki križ, kroz ovu dolinu suza, jednoga dana do vječne domovine.